Predstavnici kompanije Alumina potpisali su ugovore o radu sa 54 radnika koji su dobili posao po projektu zapošljavanja koji je realizovala gradska uprava Zvornik. Svi oni u ovom privrednom gigantu obavljaće pripravnički staž u trajanju od godinu dana, a najbolji će biti primljeni u stalni radni odnos. Zahvaljujući projektu zapošljavanja, posao u Zvorničkoj Alumini dobili su i 20-godišnji Momčilo i godinu dana mlađa Milica. Dobili su priliku da rade i nadaju se da će opravdati očekivanja. Drago mi je što sam počeo da radim u ovakvoj velikoj firmi i nadam se da će to sve biti što se tiče radnika u redu. Od prvog puta sam primljena i jako sam srećna i zadovoljna zbog toga i daću svoj maksimum da ostanem ovdje. Izabrani su oni koji su ispunili uslove konkursa. Među zaposlenima najviše onih sa srednjom stručnom spremom, uglavnom mladih ljudi koji bi u budućnosti trebali predstavljati važan segment poslovnih uspjeha kompanije. Primali smo konkretno 24 mašinske struke radnika, 10 hemijske struke, imamo 4 bravara i 20 ljudi sa elektrostrukom. Prvog radnog dana u kompaniji dočekali su ih nadležni, ali i obaveze i jasna poruka. Oni su potpisali ugovore na godinu dana, to je takozvani pripravnički radni staž da odrade. Svi oni koji budu dobri, oni će nastaviti da rade u Alumini. Svi oni koji budu loši radnici, normalno da će izaći posle tih godinu dana. Naredne sedmice u kompaniji predviđeno je potpisivanje ugovora sa zaposlenima u okviru projekata zapošljavanja koje je provela Vlada Republike Srpske.